Odbojkaški klub Paraćin inicirao je i organizovao i ove godine turnir prijateljstva za ženske ekipe u sklopu programa obeležavanja Dana opštine. Utakmice u okviru turnira održane su u sali Mašinsko-elektrotehničke škole, a turnir je zvanično otvorenim proglasila članica Upravnog odbora Paraćinskog odbojkaškog kluba Aleksandra Đorđević, poželevši mladim odbojkašicama iz četiri grada sportsku sreću i fer igru. Miroslav Mihajlović, također član Upravnog odbora kluba, ističe da je namera organizatora da se i na ovaj način podstakne razvoj sporta u prijateljskoj atmosferi sa ciljem da se mladi međusobno druže, upoznaju i dele pozitivna sportska iskustva. Pokušavamo da devojčice naše, našeg bokaškog kluba i ove malo više sprijateljimo da bi postigli malo bolji nivo komunikacija. Za sada je to izuzetno ok i bili smo gosti čak mi u Murskoj Soboti, gosti smo stalno i Kragovicu i kod Zaječara, tako da ta druženje i prijateljstvo se proširuje već duži jedan period. Ja moram da se zahvalim pojedinim, neću imenovati pojedinim sponzorima za neke stvari koje su dali u Bokaškom klubu OK Paraćin. OK Paraćin se nalazi u drugoj, sada je drugoligaš, znači jedan od dva kluba u gradu koji je drugoligaš, devojčice su dale maksimum, postigle svoj cilj, stigle u drugu ligu. Tako da mislimo da OK Paraćin, zahvaljujući i Sportskom savezu, moram da naglasim, i rukovodstvo saveza, nemamo nikakvih do sada finansijskih problema, što znači da lokalna samouprava nas prati. Mlade odbojkašice su već u prvoj utakmici pokazale kondiciju i dobar sportski duh. Naše devojke su s ove godine imale jedan veoma veliki uspeh, osvojili su prvo mesto među okružne lige Kragujevac i uspeli smo na kvalifikacijama da izborimo takmičenje u drugoj ligi sad od oktobra meseca. Ovo je drugi put da organizujemo ovaj turnir prijateljstva jer smo gradovi pobratimi sa Murskom Sobotom iz Slovenije, tako da evo ova njihova ekipa je drugi put za redom dolaze ovde kod nas u Paraćin. Mi smo zimus bili kod njih, bili smo njihovi gosti, oni sad opet ovde, tako da ove godine ekipe koje učestvuju su Murska Sobota iz Slovenije, odbojkaški klub Kragu iz Kragujevca koji je učesnik Superlige, Timok Zaječar i mi kao četvrta ekipa domaćini. Iako organizatori ističu pre svega prijateljski karakter turnira, najbolje su nakon odigranih mečeva sačekale medalje i pehari, a organizatori su se potrudili da sve protekne u najboljem redu i da iz Paraćina goste iz Murske Sobote, Zaječara i Kragujevca odu sa pozitivnim utiscima.